Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Tomislav Nikolić, predsjednik Srbije, čestitao je fudbalerima omladinske reprezentacije Srbije titulu svetskog prvaka. Danas u sportskom centru u Staroj Pazovi istakao da su ostvarili veliki uspeh i silno obradovali narod u našoj zemlji. Predsjednik je svim igračima poželeo da nastave da igraju kao što je to bilo na svetskom prvenstvu na Novom Zelandu i rekao da nisu samo naši, već i svetski igrači. Omladincima je na istorijskom uspehu čestitao i Tomislav Karadžić, predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. Veljko Paunović, selektor omladinskog tima, je poklonio predsjedniku Nikoliću dres reprezentacije sa potpisima svih igrača, a od kapitena Predraga Rajkovića je dobio fudbalsku loptu. Pre ovog svečanog dela je održana konferencija za novinare, kojoj je prisustvovao veliki broj poslanika sedme sile. Svečanom dočeku svetskih prvaka, pored članova porodice, rodbine i prijatelja, prisustvovali su i brojni fudbalski radnici i rukovodioci. Svečani doček igrača večeras u 20 časova na balkonu Skupštine grada u Beogradu. Jedna osoba je poginula, više od 60 je teže i lakše povređeno kada se prevrnuo autobus sa turistima iz Srbije koji su se vraćali iz grčkog letovališta Polihrono. U autobusu su bila 84 putnika. Nesreća se dogodila jutros oko 4 sata i 15 minuta na autoputu Beograd-Niš kod Buvanj potoka posle isključenja za Vrčin. Prema za sada raspoloživim policijskim informacijama, nesreća se dogodila pošto je autobus iz Srednje prešao u zaustavnu traku, probio zaštitnu ogradu, nastavljajući da se kreće zelenim pojasom, a potom udario u betonsku barijeru i prevrnuo se. Srbija ne može sama da reši problem migranata i potrebna je pomoć u hrani, lekovima, novcu i tehničkoj opremi, izjavio je ministar Aleksandar Vulin, koji je pozvao premijera Aleksandra Vučića da hitno sazove regionalnu konferenciju na kojoj bi se raspravljalo o tome. Srbija je na udaru miliona ljudi koji pokušavaju da napuste svoju zemlju i mi ne možemo sami da se izborimo sa tim. Migracija ne može da se zaustavi u Srbiji kao što nije ni počela, rekao je Vulin novinarima. On je također naveo da je samo u prethodna tri dana vraćeno više od 3000 ljudi, ali da ih ipak dnevno prođe između 300 i 400. Danas je zvanično počela kupališna sezona na bazenima Sportsko-rekreativnog centra u Staroj Pazovi. Kako je za Radio Televiziju Stara Pazova izjavila Kata Mijačić, referent za odnose sa javnošću Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova, izvršena je prva dezinfekcija vode. Analiza vode koju će vršiti Gradski zavod za zaštitu zdravlja obavljaće se svakih 15 dana. Na svakih 2 sata proverava se pH vrednost kao i nivo hlora u bazenima, a nakon završetka radnog vremena vršit će se i hemijsko tretiranje vode. Roditelji ne treba da brinu ni za bezbednost dece dok su na bazenima jer je angažovan tim spasilaca koji dežura ceo dan, a na bazenima svoj punkt ima i ekipa hitne medicinske pomoći. Kao što je direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević nedavno izjavio, do bazena će biti organizovan i besplatni prevoz. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije MUP-a Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila od danas do 27. juna organizuje tradicionalnu akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Kako je saopštio Automoto Savez Srbije, cilj akcije je da se zajednički podigne stepen bezbednosti u saobraćaju i smanji broj udesa koji izazivaju tehnički neispravna vozila. Želimo da ova manifestacija traje koliko i sjaji zvezda na nebu. Poručili su u subotu na programu povodom trećih Stelinih dana članovi folklornog ansambla Dukat iz Stare Pazove, koji su ovaj memorijal posvetili svojoj dugogodišnjoj članici, tragično preminuloj Steli Gundelj. Kao gosti na koncertu su nastupali KUD Mladost iz Nove Pazove i FA Vila iz Novog Sada. Od dobrovoljnih priloga prikupljeno je 43.430 dinara, a ova će sredstva biti preusmerena stomatološkoj službi Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Treće Steline dane je otvorio Svetislav Subotić, predsjednik Izvršnog odbora Saveta mesne zajednice Stara Pazova, i na kraju programa Svetlana Rudić, umetnički rukovodilac FA Dukat, uručila je zahvalnice prijateljima koji su manifestaciju podržali. Juče je u Kisaču održan dečiji folklorni festival Zlata brana, manifestacija Zlata brana, čiji su temelji postavljeni još 1993. godine, kada su u Kisaču proslavili 220 godina od dolaska Slovaka u to naselje. Festival dečijih pesama, igara, muzike i folklora i svake godine okuplja više od 1000 učesnika iz svih slovačkih mesta u Srbiji, kao i goste iz inostranstva.
Ove godine su iz Stare Pazove na ovom najvećem dečijem festivalu igre nastupale čak 4 grupe. Grupa Preškolske ustanove Poletarac i 3 grupe Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Na Busijama u subotu je održan 6. krajiški otkos. Manifestacija je održana povodom Svetskog dana izbeglica sa ciljem očuvanja krajiške tradicije i običaja. Bogat i raznovrstan program, takmičenje u košenju trave, sportskim igrama, kulturno-umetničkim i drugim zabavnim programima kao izložbe, rukotvorine i knjiga organizovala je Koalicija udruženja izbeglica u Srbiji. Šestom otkusu prisustovali su Bratislav Gašić, ministar odbrane, Aleksandar Vulin, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Nedeljko Pejnović, generalni sekretar, predstavnici Komesarijata za izbeglice i migracije grada Beograda, opštine Zemun i drugih lokalnih samouprava. Vreme sutra sunčano i toplo, duvaće slab do umeren jugoistočni vetar uveče i tokom noći u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 12, maksimalna dnevna 29 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.